Ogroman značaj realizacije ovog projekta proizilazi pre svega iz činjenice da će na ovaj način biti povećan stepen odbrane od poplava i u tom kontekstu mi imamo takođe dva aktuelna projekta koja se tiču nabavke mobilnih brana od poplava. Jedan realizujemo i završavamo tokom ove godine zajedno sa Mađarskom, nabavka 2,5 km mobilnih brana od poplava. Takođe, paralelno sa tim, započeli smo realizaciju projekta sa Hrvatskom, takođe IPA prekogranični projekat, gde nabavljamo novih 1,5 km mobilnih brana od poplava. I to jeste jedan zapravo paket mera, jer je pokrajinska vlada prepoznala da postoje značajne mogućnosti u saradnji sa partnerima iz okruženja da privučemo finansijska sredstva iz Evropske unije i da ih na najbolji mogući način realizujemo. Ogroman značaj i ova ulaganja u vodoprivredu jesu zapravo kapitalnog višedecenijskog karaktera. Ništa nije rađeno u vodoprivredi na ovaj način u prethodnim decenijama i zato ovakvi projekti jesu od izuzetnog značaja.